U skladu sa vanrednom situacijom u posljednjih dvadesetak dana i firma Mojić iz Bijeljine bila je primorana da određene maloprodajne objekte zatvori. Ipak na osnovu zahtjeva i trenutnih potreba tržišta zajedno sa svojim kreativnim timom odlučili su proizvodnju u okviru svog poslovanja usmjeriti ka štampanju 3D vizira, jedne od boljih vrsta zaštite od aktuelnog koronavirusa. Na osnovu zahtjeva dosta, naših dostadašnjih poslovnih partnera i saradnika širom Republike Srpske smo vidjeli da će potrebe za određenim uh, određenom opremom uh, u cilju zaštite uh, svakog pojedinca uh, biti uh, prilično velike, pa smo uh, shodno opremi koju mi uh, raspolažemo u, našem, u našoj proizvodnji i proizvodnim procesima koje možemo da radimo, uh, smo došli do ideje da pokušamo da razvijemo proizvodnju uh, vizira, uh, Tako da smo, evo, nakon samo nekoliko dana skupa sa, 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 sa zaposlenim u proizvodnji uh, uspjeli da, da napravimo uh, vizir koji je i prošao određena testiranja, već i u nekim institucijama uh, i od strane uh, osoba koje to koriste uh, i, i na obavljanju svojih poslova, ali koje mogu to koristiti svakodnevno. Čini mi se da smo napravili proizvod koji je uh, upotrebljiv i već smo i uspjeli ovaj, i dogovoriti neke značajnije količine za isporuku na tržištu. Mojić dodaje da će maske, viziri svima dobrodoći, naročito medicinskom osoblju, policiji, trgovcima i novinarima. Određenu količinu tih vizira smo i donirali naravno i u budući ćemo koliko nam to naše mogućnosti dozvole nastaviti da radimo. Sve je to u cilju očuvanja i radnih mjesta i radnih procesa u firmi, tako da vjerujem da će ovakvi ili slični poslovi, naravno neće oni nadomjestiti onaj manjak prihoda koje, koje, koje ćemo izgubiti zbog ove situacije, ali ja to nadam se da će nam to pomoći da da sačuvamo radna mjesta i želio bih samo da se zahvalim još jednom svim mojim saradnicima koji su zaista pokazali i veliko interesovanje i požutvovanje da dođemo do potrebnih i materijala i ideja kako da izvršimo proizvodnju ovakvih proizvoda. Zaštitni viziri koje proizvodi DO Mojić u potpunosti prekrivaju lic, tako da štite od kapljičnog koronavirusa, a kako mogu da se dezinfikuju, njihova upotreba je višekratna.